Poštovani posjetioci, ljubitelji boksa, dobroveče. Večerašnji gost grada Valjeva i bokserskog kluba Metalac je klub svetle tradicije i izuzetnih rezultata, a nama posebno drag gost, jer je između ova dva kluba 84. godine postoji povelja o strategiji saradnji. Večeras u Valjevu gostuje višestruki prvak Jugoslavije, bokserski klub Priština iz Prištine. Pred početak današnjeg meča prisustvovat ćemo ceremoniji dodeli pekara i poklona najboljem sportskom kolektivu i najboljem sportisti grada Valjeva u prošloj godini. U anketi novinske ustanove Napred za najbolji sportski kolektiv u 1989. godini proglašen je bokserski klub Metalac iz Valjeva. Glavni i odgovorni urednik lista Napred, Svetislav Čirić, predaje pekar predsjedniku kluba kao priznanje za izuzetne rezultate u prethodnoj godini. Za najboljeg sportistu grada Valjeva u anketi ovoga lista jednoglasno se proglašava bokser valjevskog Metalca Tomašević Dragan. Sloba Mihajlović, novinar, predaje pekar šampionu Jugoslavije, bokseru valjevskog Metalca, također još jedan pekar koji daruje list Mladih 25. maj, a predaje ga je predsjednik žirija Krunić Dragan. I još jedna vredna nagrada, bokserski klub Metalac daruje svom članu, najboljem sportisti grada Valjeva, Draganu Tomaševiću, televizor, a predaje ga član predsjedništva Mića Vulić. Poštovani posjetioci, evo parova večerašnjeg meča. Borci do 51 kg. Za Prištinu nastupa Mustafa Afri. Za Metalac Marković Stojan. Bokseri do 54 kg. Za Prištinu Nadrejac Albi. Za Metalac Mutić Zdenko. Borci do 57 kg. Za bokserski klub Prištinu nastupa Šalja Mergin. Za Metalac Radovanović Mirko. Bokseri do 60 kg. Za Prištinu Hiseni Hilmi. Za Metalac Dejan Jovanović. Bokseri do 63,5 kg. Za Prištinu nastupa Ajvini Skender. Za Metalac Anto Tadić. Bokseri do 67 kg. Za Prištinu Ilir Mustafa. Za Metalac Stojković Svetislav. Borci do 71 kg. Za Prištinu Buzoli Fervi. Za Metalac Dragan Tomašević. Bokseri do 75 kg. Za Prištinu Makoli Fatmir. Za Metalac Milivoj Stojanović. Poluteška kategorija do 81 kg. Za Prištinu Brajšori Isuf. Za Metalac Boban Glišić. I u teškoj kategoriji predstavnik Prištine je na današnjem meču Redžepi Nusret. Za Metalac Nišalić Dejan. Treneri Prištinu će na ovom meču voditi Nimani i Dedić, a treneri Metalca Andrić i Sakić. Sudije današnjeg meča vrhovni sudija Šuković Beograd, vodovni sudija Toski Sarajevo.
Delegat Hadžimulić Emir Sarajevo. Dežurni lekar dr. Miroslav Mirković. Merilac vremena Grujičić Slobodan. U sljedećoj borbi u polu srednjoj kategoriji bokseri do 71 kg sastaju se Buzoli Febri, plavi ugao, Tomašević Dragan, crveni ugao.
pobedio Dragan Tomašević.